Sa ciljem da roditelji pomognu detetu da razvije pozitivnu sliku o sebi, podrže na pravi način dete u igri, razviju kvalitetnu komunikaciju i sagledaju kako ona utiče na razvoj deteta, preškolska ustanova Nada Naumović realizovat će program za roditelje i staratelje pod nazivom Snažnije od početka, daj mi im krila. Ovom prilikom naša ustanova poziva sve zainteresovane roditelje i staratelje da se uključu u program sa ciljem da unaprede svoje roditeljske veštine, da uče i mogu također razmenjivati sa drugim roditeljima. Ono što je važno da naši sugrađani znaju jeste da je program besplatan, da se zbog epidemiološke situacije realizuje na daljinu, to jest online, i da će ga voditi vaspitači naše ustanove. Obuka obuhvata 8 radionica, odnosno tema kojima ćemo se baviti. Program traje 2 meseca i realizuje se u mešovitim grupama. Obuka obuhvata 8 različitih tema, realizovat će se u mešovitim grupama putem online platforme. Program će moći da pohađaju kako deca koje pohađaju predškolsku ustanovu Nada Naumović, tako i deca koje uopšte ne idu u vrtić. Program se odnosi najpre za decu koja nisu obuhvaćena sistemom, odnosno za decu koja nisu upisana u predškolsku ustanovu, nisu korisnici naših usluga. Iz tog razloga je i osmišljen ovaj set radionica, online radionica, kako bi i deca sa roditeljima mogli zajedno da uče, da provode kvalitetno zajedničko vreme i na taj način roditelji da usavršavaju svoje roditeljske kompetencije. Takođe, pored dece koja nisu obuhvaćena sistemom, odnosno upisana u naše vrtiće, mogu i se prijaviti i roditelji, odnosno porodice, koji imaju decu koja su upisana u predškolsku ustanovu Nada Naumović, ali koja iz određenih razloga ne dolaze u vrtić. Informacije za sve zainteresovane učesnike nalaze se na sajtu predškolske ustanove Nada Naumović, koja će u narednom periodu obavestiti roditelje da li u programu učestvuju ove ili sledeće godine. Roditelji koji budu učestvovali u programu dobit će detaljnije podatke o terminima i načinu rada.